Kako je ranije i najavljeno, jutros od 9 sati otvoreni su svi punktovi za vakcinaciju građana Zenice u areni Husein Smajlović. Prema onome što smo mogli do sada vidjeti, nema gužvi, građani se pridržavaju uputa Doma zdravlja da svoje termine dobiju putem gradskih ambulanti, a onda u tačno predviđeno vrijeme dođu u arenu i dobiju svoju dozu Pfizer vakcine. Grad Zenica, odnosno Dom zdravlja Zenica, dobio je 2000 doza koje će biti utrošene do kraja ove sedmice ovdje na ovim punktovima u areni. A da sve protiče da sve protekne u najboljem redu bez gužvi i nekih problema, brine se 88 uposlenika Doma zdravlja Zenica te civilne zaštite grada Zenice. Ukupno, dakle, o građanima Zenice koji dođu na vakcinaciju u gradsku arenu brine 144 osobe. Kako smo se mogli uvjeriti, nema nikakvih problema za sada, sve protiče u najboljem redu, a kako sam i kazao, 2000 doza Pfizer vakcine bit će utrošeno do kraja ove sedmice. Za vakcinaciju u Zenici do sada se prijavilo 13.800 građana, a njih 1800 do sada je dobilo svoju vakcinu, a do kraja ove sedmice još 2000 građana Zenice dobit će prvu dozu vakcine protiv koronavirusa. 418 građana Zenice do sada je dobilo i revakcinaciju, odnosno drugu dozu vakcine. U našim narednim informativnim emisijama svakako ćemo više govoriti, a kada i ući ćemo u dvoranu Husein Smajlović da se uvjerimo na licu mjesta kako protiče proces vakcinacije u Zenici. Toliko za sada iz Zenice ispred arene Husein Smajlović. Smajlović.